120 sekundi televizije Banat. Situacija po pitanju zaraženih od koronavirusa se stabilizuje na području čitave zemlje, a dobri brojevi su rezultat poštovanja preventivnih mera, kažu epidemiolozi. Navode da ćemo maske nositi duži vremenski period. Dr. Predrag On kaže da postoji tiho zadovoljstvo trenutnom epidemiološkom situacijom, ali da smo daleko od povoljne situacije. Dodaje da brojevi pokazuju da još nigde nemamo nulu. Iako poslednjih dana brojevi ohrabruju, još nema opuštanja u borbi sa virusom. Zamenica direktora Instituta BATU Darija Kisić-Tepavčević napominje da ćemo maske nositi duži vremenski period. Epidemiološka situacija u Vršačkoj bolnici je povoljna, ističu lekari. Tokom jula broj građana koji se javljao sa simptomima, a samim tim i broj pregleda bio je znatno veći, dok je početkom avgusta broj pregleda znatno smanjen. Prema rečima doktora Bojana Milovanovića, na pregled se uglavnom javljaju mlađe i radno aktivne osobe sa lakšom kliničkom slikom. Rok za uplatu obaveze za treći kvartal godišnjeg poreza na imovinu za fizička lica, preduzetnike i pravna lica ističe danas. Porez za imovinu se plaća tromesečno u roku 45 dana od početka tromesečja. Prema zakonu o porezima na imovinu. Izmirivanjem ove poreske obaveze na vreme, obveznici izbjegavaju obračun i naplatu zakonom propisane kamate zbog kašnjenja u plaćanju. Opština Alibunar je raspisala javne pozive za vršenje usluge za skidanje, transport i skladištenje useva sa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, koje se bespravno koristi. Javni poziv objavljen je na oglasnim tablama svih mesnih zajednica opštine Alibunar, kao i na oglasnoj tabli zgradi opštine. Rok za dostavljanje ponude je 17. august do 14. časova. U petak pretežno sunčano i toplo, posle podne i uveče uz lokalni razvoj oblačnosti sa pljuskovima i grmljavinom. Za dane vikenda nestabilno, povremeno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom, izraženim u subotu, uz manji pad dnevne temperature. Sledeće nedelje pretežno sunčano i veoma toplo. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.